Assalamu alaikum i dobroveče, gledate vijesti. Intenzivni radovi na rekonstrukciji glavnog gradskog vrelovoda. Općina Kakanju pomaže rad udruženja Dlan. Tvornica cementa Kakanju u prošloj godini ostvarila prodaju od 636.000 tona cementa. Održan gradski derbi između Rudara i Mladosti. U toku su intenzivni radovi na rekonstrukciji glavnog gradskog vrelovoda sistema daljinskog grijanja u Kaknju na dionici od direkcije Rudnika do osnovne škole Hamdija Kreševljaković. Ovim će biti kompletirana rekonstrukcija vrelovoda u gradskom području, što bi trebalo doprinijeti kvaliteti isporuke toplotne energije i omogućiti povećanje kapaciteta mreže daljinskog grijanja. Rekonstrukcija magistralnog vrelovoda kroz gradsko područje u fazama se radi od 2016. godine. Završetkom radova ove godine, od rudničke direkcije do izlaza iz grada, te ograncima za objekat Doma kulture i pod stanicu TP4, odnosno zgradu ST2, bit će kompletirana, a vijek sistema daljinskog grijanja starog 37 godina produžen uz povećan kvalitet isporuke toplotne energije. Efekti ovoga se znaju. Vidljivi su, svake godine imamo manje i manje gubitke vode na vrelovodu, kao i gubitke toplote. Ovdje je prilično zahtjevno i kompleksno rad u urbanom području. Kao što vidite, nalazimo se blizu škole, u toku je školska godina, jako puno djece prolazi od prvačića do većih uzrasta, mora se posvetiti maksimalna pažnja sigurnosti, također prolaze prolaznici. Radimo u području gdje se nalaze i druge instalacije, znači visokonaponski kablovi, elektromreže, PTT i ostale instalacije. Izvođač radova izabran putem javnog tendera i ove je godine kompanija Vodoins iz Tuzle. Stare i dotrajale cijevi, kako je to rađeno i do sada, ovom će rekonstrukcijom biti zamijenjene kvalitetnijim cijevima većeg promjera, što će doprinijeti stabilnosti sistema grijanja. Radove otežava velika frekvencija saobraćaja, ali izvođač ulaže maksimalne napore da se izbjegnu eventualni problemi i osigura bezbjednost svih učesnika u saobraćaju. Problema mora ima, to da ne pričam, kablovi, telefonija, optika, kanalizacije, ukrštanje puteva, pa gužva saobraćaja, frekvencija je veoma velika, djeca u blizini školi, sve moraš paziti na te detalje, ali nekako se provlačimo, idemo iz dana u dan. Glavnom poslovi napreduju, bit će sve u roku. Meni je raduje činjenica što je izvođač radova uspio da sačuva jednu traku, kolovoznu traku da se ne sjeći. Iskorišteno je postojeće korito koje je nekada napravljeno malo šire nego što je trebalo. Vjerovatno su tada ljudi razmišljali da će se nekada proširivati, ograđivati cijevi veće profile. Radove na rekonstrukciji ove dionice vrelovoda vrijedne 350.000 konvertibilnih maraka finansiraju općina Kakanj i javno preduzeće Grijanje. Kako naglašava izvođač radova, njihov završetak očekuje se u narednih 15 dana. Zajedničkim ulaganjem općine i Grijanja u ovaj projekat rekonstrukcije vrelovoda omogućava se sigurno i kvalitetno snabdijevanje korisnika toplotnom energijom, te se stvaraju pretpostavke za dalje širenje mreže grijanja. Udruženje roditelja osoba sa cerebralnom paralizom i drugim onesposobljenjima Dlan Zenica upriličilo je potpisivanje ugovora sa članovima udruženja sa područja općine Kakanj. Radi se o financijskoj podršci u iznosu od 7.000 konvertibilnih maraka koju je obezbijedila općina Kakanj, a sredstva su namijenjena prvenstveno za kupovinu neophodnih pomagala. Ovo je još jedna potvrda opredjeljenosti općine Kakanje da pruža kontinuiranu podršku udruženjima koja okupljaju najranjivije kategorije našeg društva.
Sredstva u iznosu od oko 450 konvertibilnih maraka po članu koje je općina Kakanj obezbijedila za njih 14, namijenjena su za kupovinu lijekova, prehrambenih proizvoda, ali i pomagala, shodno onome šta je članovima udruženja osoba sa cerebralnom paralizom i drugim onesposobljenjima Dlan Zenica potrebno. Sredstva su namijenjena za ono što im je trenutno najpotrebnije, tako da mi očekujemo evo da će te porodice samim tim da na neki način olakšaju svoju svakodnevnicu i očekujemo da će općina Kakanj i dalje podržavati ove populacije i da će općina Kakanj zaista, evo mogu se pohvaliti da je općina Kakanj jedna od prvih koja je stavila nas u budžet. Roditelj Mustafa Murtić, čiji je sin 100% invalid, ističe da je kompletna porodica u potpunosti posvećena pomaganju i brizi o njihovom sinu. Na različite načine nastoji da obezbijede sve što je potrebno kako bi njihov sin imao sadržaje i animacije prilagođene njegovim potrebama. Briga o osobama i djeci sa poteškoćama u razvoju iziskuje i velike materijalne troškove. Pomoć od općine Kakanj članovima udruženja bit će od velike pomoći. Imam sina nepokretnog 42 godine već i nikad nisam osjetio da se neko o njemu toliko brine, ne sada neću roditelje i familiju da uzmem u to, nego društvo. Kako sam se učlanio u Dlan, malo se promijenila situacija, malo drugačije to ljudi gledaju i osjećam neku malo veću sigurnost za to svoje dijete. 42 godine, nije to malo i ostalo, sin razgovara, priča i sve sam ne može da hoda i ne služi se najbolje desnom rukom. Sve sam tom djetetu dao. Želim i ostalim porodcama da što više se okrenu sa toj djeci, da im pomognu, da im daju i zadnju kap krvi iz anokata. Općina Kakanj može poslužiti kao pozitivan primjer koji bi trebali slijediti i druge općine, gradovi čiji građani su korisnici i članovi udruženja Dlan i uvrstiti ih u svoje budžete. Tvornica cementa Kakanj održala je redovnu skupštinu dioničara. Na skupštini se odlučivalo o usvajanju godišnjeg izvještaja, imenovanju vanjskog revizora, izglasavanju povjerenja članovima nadzornog odbora kao i o raspodjeli dobiti. Tvornica cementa u prošloj godini ostvarila prodaju od 636.000 tona cementa i time ponovo postigla najbolji rezultat u prethodnoj deceniji. Značajno je i povećanje izvoza za 13% u odnosu na raniju godinu. Zahvaljujući nastavku izgradnje velikih infrastrukturnih projekata te zahvaljujući strateškim investicijama u nove cementne terminale i betonare u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, smještene u najznačajnijim urbanim centrima, a najviše zahvaljujući vrijednom angažmanu naših rukovodilaca i radnika, proteklu smo godinu završili sa izvrsnim rezultatima. Ostvarili smo prodaje od 636.000 tona cementa i time ponovo postigli najbolji rezultat u prethodnoj deceniji, a posebno je značajno i povećanje izvoza za 13% u odnosu na raniju godinu, naglasio je Branimir Mujđa, generalni direktor Heidelberg cementa za Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Tvornica cementa Kakanj kao poslovni lider održivog razvoja u Bosni i Hercegovini nastavila je sa dugoročnim ulaganjima u zaštitu okoliša i lokalnu zajednicu, te je ponovo dobila okolinsku dozvolu za sva svoja postrojenja za narednih 5 godina. Sada smo veoma dobro pozicionirani da nastavimo s našim ekološkim projektima, posebno onima na smanjenju CO2, što uključuje i povećanje upotrebe alternativnih goriva, kao i novih visokokvalitetnih zelenih ekoloških tipova cementa i betona u kojima leži budućnost građevinarstva, kazao je Mujđa. Nadzorni odbor je predložio, a Skupština dioničara tvornice cementa Kakanj usvojila odluku da se ostvarena dobit iz prethodne godine u iznosu od 21,7 miliona konvertibilnih maraka usmjeri u neraspoređenu dobit društva. Skupština dioničara izglasala je i povjerenje članovima nadzornog odbora, te je usvojila i godišnji izvještaj koji uključuje finansijski izvještaj, konsolidovani finansijski izvještaj, izvještaj nezavisnog revizora nadzornog odbora i odbora za reviziju.
U pogledu sve učestalijih slučajeva o postavljenim eksplozivnim napravama u školskim i drugim objektima na području kantona Sarajevo i regiona, policijski službenici Uprave policije Zeničko-Dobojskog kantona vrše određene aktivnosti u smislu preventivnih obilazaka i pojačanog prisustva u blizini objekata koji mogu biti obuhvaćeni dojavama. Također obavljaju se razgovori sa menadžmentom škola i drugih institucija u vezi provjere stanja videonadzora kao i drugih aspekata tehničke ili fizičke zaštite objekata te davanja uputa o postupanju u slučaju eventualnih dojava. Policijski službenici intenzivno sarađuju i razmjenjuju operativne podatke sa drugim policijskim agencijama u cilju preventivnog i represivnog djelovanja prema izvršiocima pomenutih krivičnih djela. Federalni zavod za zapošljavanje obavijestio je fizičke osobe registrovane na evidenciji nezaposlenih da će javni poziv za učešće u mjeri tražim poslodavca biti otvoren od 6. do 10. juna u periodu od 8 do 16 sati. Online obrazac za apliciranje biće dostupan na web portalu Zavoda. Mjera podrazumijeva sufinansiranje zapošljavanja osoba prijavljenih na evidenciju nezaposlenih bez obzira na radno iskustvo, dob i stečenu spremu uz zasnivanje radnog odnosa na period od 6 ili 12 mjeseci. Za ovu namjenu opredjeljena su sredstva u iznosu od 10 miliona konvertibilnih maraka, a trebalo bi da bude obuhvaćeno oko 1600 osoba sa evidencije nezaposlenih u Federaciji BiH. Delegacija Evropske banke za obnovu i razvoj posjetila je gradsku upravu Zenica. Povod posjete bio je razgovor o implementaciji projekta gasifikacije Zenice i projekta Regionalni vodovod Plava voda, a spomenuta je mogućnost realizacije drugih infrastrukturnih projekata u ovom gradu. Gradonačelnik Zenice zahvalio se Evropskoj banci za obnovu i razvoj za izuzetnu podršku u realizaciji ključnog projekta za građane Zenice, izgradnje toplane, čime je na savremeni i ekološki prihvatljiv način riješen decenijski problem zagrijavanja grada daljinskim grijanjem. Dogovorene su i dalje aktivnosti IBRD-a i grada Zenice u vezi sa realizacijom projekata koji su od značaja za grad Zenica. Kompanija Ister Mining, nosilac koncesije za istraživanje i eksploataciju mineralnih resursa u Varešu, objavila je otvorenje Eurofarm poliklinike u Varešu, jednog od najvećih pružatelja privatne zdravstvene njege u Bosni i Hercegovini. Pored zdravstvenih usluga, osoblju kompanije i njihovim porodicama, zdravstvene usluge Eurofarma bit će dostupne i cijeloj zajednici. Poliklinika će nadopunjavati postojeću primarnu zdravstvenu njegu u Varešu i pomoći će smanjenju potrebe za odlaskom u Zenicu i Sarajevo na specijalističke pretrage. Ovaj koncept prema kojem privatna kompanija ugovara potrebnu uslugu, u isto vrijeme osiguravajući da je ona na raspolaganju i zajednici, je prva ove vrste na polju zdravstvene zaštite u Bosni i Hercegovini. Radnici firme Toplota Zenica isporučili su toplovodne kotlove i instalacije za potrebe grijanja prostorije osnovne škole Enver Čolaković, opće gimnazije Muhsin Rizvić i mješovite srednje škole Mehmedalija Magdizdar u Brezi. Sredstva za nabavku i ugradnju novog toplovodnog kotla sa pripadajućom opremom za osnovnu školu Enver Čolaković u iznosu od 93.600 konvertibilnih maraka osiguralo je Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zedo kantona. Nabavka peći i opreme za sistem grijanja za potrebe srednjih škola u Brezi finansirana je sredstvima općine Breza i Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zedo kantona u iznosu od 95.823 konvertibilne marke. Općina Breza je u budžetu obezbijedila sredstva u vrijednosti od 64.741 konvertibilnu marku i za nabavku novog toplovodnog kotla koji je postavljen u objektu osnovne škole Safet Beg Bašagić. Juče je održan gradski derbi između Rudara i Mladosti okončanjem minimalnom pobjedom fudbalskog kluba Rudar. Za Rudar je ovo bio duel bez posebnog takmičarskog značaja, dok se Mladost bori za opstanak u prvoj ligi federacije. Jedini pogodak na meču viđen je u trećoj minuti sudijske nadoknade, a strilac je bio Armin Cibra. Jesi došao, nije dobro. Gradski derbi je okupio i veći broj gledalaca na stadionu pod Vardom, koji u prvom poluvremenu nisu imali šta da vide. Bila je to igra između dva šesnaesterca bez prilika. Nastavak utakmice donosi nešto bolju igru, a na prilike se čekalo sve do 71. minute kada glavom prijeti Armin Cibra, ali lopta odlazi preko gola.
U 75. minuti iz dobre pozicije šutira Adi Bešić, ovaj put golman Mladosti brani njegov udarac. Minutu poslije prijeti i kapiten Kobilica, sa 18 metara šutira preko gola. Mladost je u 81. minuti imala 100% priliku, Arnel Dedić je bio sam pred Abdulahovićem, ali šutira preko gola. U 90. minuti nova prilika za domaće, ali promjene rezultata nije bilo. I onda, kada se očekivao kraj utakmice, duboko u sudijskoj nadoknadi, Rudar stiže do 3 boda. Strijelac je Cibra koji glavom uspjeva da savlada veoma dobrog golmana gostujućeg tima za erupciju oduševljenja na stadionu. Rudar je ovom pobjedom ostao na 5. poziciji, Mladost je 14. i 2 kola prije kraja prvenstva još nije osigurala opstanak. U narednom kolu Rudar gostuje Goraždu, dok će Mladost ugostiti lidera na tabeli, ekipu Igmana. Pratili ste vijesti. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri.